Izbori 2016. Predizborna hronika. Demokratski front je sinoć održao dvije predizborne konvencije u Ulcinju i Baru. Detaljnije u prilogu koleginice Aleksandre Bakić-Vujović. U završnoj fazi predizborne kampanje Demokratski front je sinoć u Ulcinju predstavio svoj izborni program. Demokratski front ima program za totalnu obnovu Crne Gore, za ekonomski prosperitet i budućnost Crne Gore. Imamo socijalni program za naše penzionere, za naše majke, za naše invalide. Mislili smo na sve, na zdravstvenu zaštitu koja je na izuzetno lošem nivou, na skupe lijekove koji naši penzioneri ne mogu da plate. Proširit ćemo listu lijekova koji idu na fond zdravstva. Jednom riječju, Demokratski front zna kako i na koji način da probudi Crnu Goru, da da svjetlu budućnost Crnoj Gori, da Crna Gora radi. A kako tvrdi kandidat za poslanika Slavene Radunović, dosadašnja vladavina Mila Đukanovića nije ništa dobro donijela Ulcinju i Ulcinjanima. Milo Đukanović je pozatvarao hotele, Milo Đukanović otima Solanu. Milo Đukanović je od svih građana Ulcinja napravio samo konobare i recepcionere. Ovdje više sramote je reći, jedan od gradova koji bi trebao da živi najbolje u Crnoj Gori, ja mislim da je maltene ne na dnu ljestvice, kako reče neko od mojih prethodnika, na primorju, nego i u čitavoj Crnoj Gori. I u čitavoj Crnoj Gori Ulcinjani imaju skoro najniže plate prosječne. To je zaista sramota. Sa druge strane, predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da na ovim izborima nije pitanje koje nacije i vjere, već je pitanje da li će ova država da opstane. Ulcinj je crnogorski grad, ali će Demokratski front svojim programom ekonomskih, institucionalnih, političkih i društvenih reformi učiniti da Ulcinj bude sjajno mjesto za život i Albanaca, i Crnogoraca, i Srba, i Bošnjaka, i svih njenih građana. Sličnu poruku iz Bara poslao je i nosilac liste Demokratskog fronta. Poštovani Albanci, sve što bude važilo za Srbe i Crnogorce, sve što bude važilo za građane Crne Gore, važit će i za vas. A Demokratski front je, kako su poručili, ušao u završnu fazu opkoljavanja Mila Đukanovića i DPS-a. Večeras se u Baru steže obruč i poručujemo mu iz ovog primorskog grada: Đukanoviću, nema gdje, ni nazad ni naprijed, čekate 10.500 aktivista Demokratskog fronta koji su ovih nedelja slali pobjedničku poruku širom Crne Gore i poslali je definitivno da je gotov. On je uništio i moju mladost i mladost ovih ljudi iz prvog reda. Ali ne dozvolite, roditelji, da vam on uništi mladost vaše djece. Ne dozvolite, babi i djedovi, da sjedite 16. kući, a da vam djeca budu robovi. Ne dozvolite to. 16. izađite. Broj 13 je pobjednički broj. Ipak, ključni korak u predizbornoj kampanji uoči parlamentarnih izbora 16. oktobra napravljen je potpisivanjem sporazuma. Poručujem kolegama iz opozicije, nemojte sada da igramo bilo kakve igre, da vodimo pregovore, da šaljemo jedni drugima papire. Za nas je dovoljno da je ključ i da su demokrate potpisale ova tri principa i to je garancija da je opozicija objedinjena i da ćemo pobijediti. A Barani su svoju odluku rekli na glas. Dragi prijatelji, mi ili on? Mi ili on? Čelnici Demokratskog fronta najavili su održavanje završne glavne konvencije u Podgorici 14. oktobra. Predsjednik DPS-a Milo Đukanović mogao je da bude Charles de Gaulle, ali izabrao da bude Ivo Sanader. Poručio je jedan od lidera Velike koalicije Ključ, Srđan Milić, na konvenciju Nikšiću. Iz Ključa su poručili da će biti okosnice nove vlade, te da će premijer, kako je poručeno, biti onaj koji okuplja, a ne svađa po Crnoj Gori. I ne pada nam pamet da nasjedamo na njihovu priču kako će se 16. oktobra uveče desiti. Šta će se desiti? Ja ih javno pitam. Pitam jedne i druge, šta će se desiti 16. oktobra? Ako ste ljudi, iako ste hrabri, onda ajde lijepo kažite javnosti Crne Gore, nemojte da špijate, nemojte da proturate kroz vaše špijunske
medije koji ne zaslužuju takvo ime, šta će se desiti? Šta će to biti izuzev radosti? Šta vi to slutite? Šta nam to najavljujete? Ono što vam nudi velika koalicija Ključ jesu mirne promjene. Nama ne treba avanturizam. Nama ne treba ćeranje kroz Crnu Goru. Ovo su ozbiljni ljudi, ostvareni ljudi kojima vjeruje i Nikšić i Crna Gora, i ovi će ljudi da vode Crnu Goru u oporavak. Aktivisti Demokratske Crne Gore obišli su 4400 domaćinstava u podgoričkim naseljima Stari aerodrom, Konik i 13. jul. Saopštili su da bilježe visok stepen podrške odnosu na raniji prsten kampanje. Nosilac liste Demokrata Aleksa Bečić je posjetio i pijecu i tom prilikom razgovarao sa građanima. Predsjednik Demokrata istakao da Podgorica kao i čitava Crna Gora zaslužuje bolju i odgovorniju vlast koja se neće samo pred izbore sjećati građana. Podsjetio je na brojne slučajeve koje su demokrate procesuirale podnoseći krivične prijeve protiv odgovornih u slučajevima Bazar, Carine i Delta, a na osnovu jednog od njih bivši gradonačelnik Podgorice Miomir Mugoša 5 sati je saslušavan u specijalnom tužilaštvu. Ovo, kao i mnogo toga što je Demokratska Crna Gora učinila u prethodnih godinu i pol dana od svog osnivanja, potvrda je da smo opredijeljeni na drugačije poimanje i vođenje politike, djela, a ne riječi. Dokazali smo da riječ za nas ima snagu zakona i da se neka obećanja mogu ispuniti i iz pozicije opozicionog subjekta. Demokrate su i danas u posjeti glavnom gradu, a završna pobjednička konvencija održat će se u Podgorici sjutra veče, u srijedu u 19 sati u staroj zgradi vlade, navodi se u saopštenju Demokrata. Lider SDP-a Ranko Krivokapić je na skupu u Bijelom polju kazao da idemo u jedno od bitaka vrijednih 21. maja. Partije dolaze i prolaze, a DPS odlazi. Strah je njihova sudbina, kogod se ogriješi o svoj narod živeći u strahu do kraja života, poručuje Krivokapić. Potpredsjednik SDP-a Raško Konjević je kazao da Bijelom polju ne trebaju podjele nego promjene. Zato će, kako je poručio, SDP pobijediti 16. oktobra. Zaustavit ćemo kriminal Bijelog okovratnika. A da vam kažem šta to znači. Bijeli okovratnici, to su vam oni uglađeni, znate, oni malo uglađeni u odijelima i bijelim košuljama koji pokrivaju visoke političke pozicije, a onda navigavaju druge kriminalce da vrše poharu, rasprodaju državne resurse, a onda otvaraju račune po Kajmanskim ostrvima. Neće iznijeti ni cent! Zamolio bih jednu stvar. Sve one koji su prethodnih godina iz uvjerenja glasali za Demokratsku partiju socijalista, neka 16. oktobra dobro razmisle da li svoj glas ponovo treba njima da daju. Kada uđu u onu kutiju, neka se prisjete Svetozara Maravića i pare koje je pokrao građana Crne Gore. Izbori 2016. Predizborna hronika.